Pratite vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Četvorogodišnja Sofija Radoja iz Starih Banovaca, čiji je nestanak prijavljen danas nakon 13 časova, pronađena je oko 16:20. Na društvenim mrežama se oko 14 časova pojavila vest da je devojčica nestala iz porodične kuće u ulici Dimitrija Tucovića u Starim Banovcima. Majka je prijavila nestanak stanici policije i ubrzo nakon toga dobila informaciju da je pronađena devojčica kod vrtića u naselju Banovci Dunav, za koju se ispostavilo da nije tačna i da se radi o drugom detetu koje se šetalo tuda. Vest je uznemirila meštane Banovaca, od kojih su se neki dali u potragu za devojčicom. Mnogi su pregledali snimke nadzornih kamera i prijavljivali svako slično dete koje bi se našlo na njima, pa su se i pojavljivale vesti da se dete kreće sa rancem na leđima ka naselju Banovci Dunav, što niko nije mogao sa sigurnošću da potvrdi. Na sreću, nakon 3 sata devojčica je ipak pronađena i tu informaciju je potvrdila majka u kratkom telefonskom razgovoru za radio televiziju Stara Pazova. Nije govorila o detaljima gde je devojčica bila prethodnih nekoliko sati. Podsećamo, od 1. novembra će biti uspostavljen sistem Amber Alert, koji će se u Srbiji zvati Pronađime, kao i da će mediji uz nalog policije biti u obavezi da prekinu emitovanje programa i da u prvih 8 časova na svakih 30 minuta objavljuju formatirani poster na kojem će se nalaziti fotografija nestalog deteta i njegovi podaci. Policijski službenici uprave kriminalističke policije uhapsili su Milana Radojičića posle pretresa stana i drugih prostorija. Radojičiću je određeno policijsko zadržavanje do 48 časova. On je uz krivičnu prijavu priveden u više javno tužilaštvo u Beogradu, dodaje se u saopštenju. Radojičić se prošle nedelje odazvao pozivu državnih organa Srbije i u pratnji advokata u prostorijama MUP-a u svojstvu građanina dao izjavu o okolnostima tragičnog događaja u mestu Banjska. Advokat Goran Petronijević prethodno je pročitao na konferenciji za medije pismo Radojičića, u kojem je naveo da o svom dolasku na sever Kosova i Metohije 24. septembra nije obavestio nikoga, uključujući i Beograd, i da je spreman da se odazove pozivu nadležnih organa. Predsednik Aleksandar Vučić je u intervju za CNN rekao da je Radojičić na raspolaganju državnim organima, kao i da će tužioci raditi svoj posao. Predsednik Aleksandar Vučić je u intervju za CNN rekao da je Radojičić na raspolaganju državnim organima, kao i da će tužioci raditi svoj posao. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Uprave kriminalističke policije u saradnji sa višim javnim tužilaštvom u Sremskoj Mitrovici uhapsili su VP 86. godište i MS 96. godište zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Policija je osumnjičene uhapsila na jednom parkingu u Novoj Pazovi u momentu primopredaje droge i tom prilikom u vozilu koje koristi osumnjičeni MS pronašla 4 kg kokaina, dok je pregledom kamiona kojim je upravljao VP pronađeno 30 litara amfetaminskog ulja i 60 kg kofeina. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivične prijave biti privedeni nadležnom tužilaštvu. U Novoj Pazovi u sredu 4. oktobra od 9 do 13 časova prema najavama iz EPS-a bez struje ostaju potrošači u industrijskoj zoni koji se napajaju sa trafo stanice Home Art. Osnovna škola Simeona Ranicki obeležila je juče 14. po redu dan škole, a učenici su za tu priliku pripremili komediju Koste Trifkovića iz Biračica. Roditelji, nastavnici, sadašnji ali i bivši đaci okupili su se kako bi prisustvovali nastupu koji su pripremili članovi školske dramske sekcije.
Tri devojčice iz kluba Prave dame iz Starih Banovaca učestvuju na razvojnom turniru u fudbalu koji je počeo 28. septembra protiv selekcija iz Slovenije, Belorusije i Rusije za devojčice do 15 godina. Turnir se održava u kući fudbala u Staroj Pazovi i traje do četvrtka 5. oktobra. Ovo je samo početak lepe sportske priče u Staroj Pazovi, jer iako su mlad klub, nižu dobre rezultate, klub se takmiči za što bolje rezultate u prvoj ligi Srbiji za žene. Na spisku selektora Aleksandra Petrovića od 20 devojčica su Marija Burgić, Anđelka Vuletić i Aleksandra Caran. Igračice reprezentacije Srbije savladale su u prvom kolu Belorusiju, u drugom kolu Sloveniju rezultatom 4-0, sad se pripremaju za posljednje kolo sa Rusijom. Sutra pre podne pretežno sunčano, posle podne prolazno na oblačenje uz manji pad temperature. Vetar slab i umeren severozapadni. Jutarnja temperatura od 6 do 15, a najviša dnevna od 23 do 27 stepeni. Toliko u vestima. Hvala na pažnji i prijatan ostatak dana.